Na četvrtoj po redu izložbi turističkih publikacija Srbije, održanoj u Kruševcu, brošura turističke organizacije opštine Inđija dobila je specijalno priznanje. U kategoriji višelisna turistička publikacija do 50 stranica, brošura o turističkim potencijalima opštine Inđija pod nazivom Otkrite budućnost osvojila je prvo mesto. Gorana Petrović iz opštinske turističke organizacije kaže: brošura je rađena na srpskom i engleskom jeziku. Prvi put je predstavljena na sajmu turizma u Ljubljani januara ove godine, gde je naišla na veoma dobar prijem. Uz brošuru rađen je i promotivni CD, gde su predstavljene sve turističke atrakcije, znači svi potencijali naše opštine, protkana prošlost, sadašnjost, ali i budućnost. Na konkursu su učestvovale lokalne i regionalne turističke organizacije kao i nacionalna turistička organizacija, a kao kriterijum i ocenjivanja korišćeni su način promocije i unapređenja turističkih potencijala, isticanje autentičnosti regije kroz turističku publikaciju, kvalitet, originalnost i izvornost sadržaja, kao i kvalitet dizajna i štampe.